Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Vi pratite Centralni Zenica Info. Slijede vijesti dana. U okviru projekta organizovani screening program ranog otkrivanja promjena na dojkama na području Zeničko-Dobojskog kantona kao ogledni primjer za Bosnu i Hercegovinu, danas je u Zenici održana druga međunarodna konferencija. Radnici javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija od utorka rade na saniranju kvara na magistralnoj vodovodnoj liniji u Čajdrašu. Udruženje kardiologa BiH organizovalo je sinoć u Zenici stručni skup u okviru kampanje podizanja svijesti o familijarnoj bolesti povećanja nivoa holesterola. U okviru projekta organizovani screening program ranog otkrivanja promjena na dojkama na području Zeničko-Dobojskog kantona kao ogledni primjer za Bosnu i Hercegovinu, danas je u Zenici održana druga međunarodna konferencija. Prije početka ove konferencije organizovano je svečano potpisivanje protokola o saradnji između regije Piemont i vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Danas imamo drugu međunarodnu konferenciju na temu koja je jako, jako važna, važna iz više razloga, naravno najvažnija je u dijelu potrebnih institucionalnih okvira i materijalnih sredstava da se radi na screening programima, da se pojačaju aktivnosti. Dakle, u dijelu prevencije, jer znamo da preventivni pregledi i ranije dijagnoze dugoročno spašavaju živote i zaista mi je čast i zadovoljstvo da danas u Zenici imamo ovako značajnu konferenciju i naravno jako je važno da ćemo nastaviti i institucionalnu saradnju, odnosno potpisati sporazum o saradnji partnerca regijom Piemonte koji je prijatelj Zeničko-Dobojskog kantona još od 1995. godine. Svjedoci smo realizaciji mnogobrojnih projekata iz oblasti zdravstvene zaštite, koji su uz pomoć naših talijanskih partnera promijenili u potpunosti na bolje sliku zdravstvenog sustava našeg kantona. Ja prvenstveno mislim na projekt screeninga karcinoma grlića maternice, zatim formiranje onkološkog odjela u kantonalnoj bolnici Zenica, te sam ovaj screening mamografije. Ja bih evo iskoristila ovu priliku da pozovem i sve žene da zovu ovom pozivu mamografije, da učini nešto dobro za sebe, za svoje zdravlje i za općenito za društvo. Il governo del cantone di Zenica-Doboj per l'invito e l'ospitalità. Prije svega želim se zahvaliti vladi Zeničko-Dobojskog kantona zbog ovog odnosa koji smo izgradili godinama sa regijom Piemonte koji je zaista urodio velikim rezultatima. Jutros kada smo posjetili bolnicu, bili smo svi oduševljeni i bilo je onako emotivno vidjeti logo i regije Piemonte, ali i onkološke mreže Valdaosta. Prije svega želio bih naglasiti da je ova potpisivanje protokola će samo dodatno osnažiti naše odnose i zaista je divno vidjeti da ovako pozitivnoj atmosferi dolazi do razmjene i stručnih iskustava, ali i znanja. Također želio bih još jednom apelovati na predstavnike, diplomatske predstavnike i predstavnike vlasti da se ova saradnja ojača dodatno i nastavi. U okviru današnje konferencije, pored plenarnih diskusija i predavanja, održane su i dvije radionice na teme stručni osvrt zdravstvenih profesionalaca na organizovani program ranog otkrivanja promjena na dojkama na području Zeničko-Dobojskog kantona i tehničko-administrativne pretpostavke za proširenje preventivnog mamografskog programa na druga područja u Bosni i Hercegovini. Za Zenica Info, Tajib Bajramović. Radnici javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija od utorka rade na saniranju kvara na magistralnoj vodovodnoj liniji u Čajdrašu, koja je nakon pokretanja klizišta prouzrokovala presjecanje vodovodne mreže te prekinula vodosnabdjevanje grada Zenica iz sistema Kruščica. Samo mjesto prekida vodovodne linije se nalazi na teško pristupačnom mjestu, a loše vremenske prilike dodatno otežavaju uslove za rad. Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zenica ulažu maksimalne napore kako bi uspjeli popraviti ovaj veoma težak kvar. Klizište je zaista ozbiljno i napravilo je do sad
napravilo je ogroman problem, to jeste dovelo je do potpunog prekida vodosnadbijevanja iz pravca Viteza, odnosno sa našeg izvorišta Krušica. Mi trenutno i juče cijeli dan do kasno u noć i od jutros od ranih jutarnjih sati radimo na defektaži, odnosno na prvo moramo sanirati klizište, stvoriti uslove da bi napravili potpunu defektažu. Ono što znamo sada trenutno da je 50 do 60 metara cjevovoda potpuno pokidano i da ostatak, s jedne strane smo došli do takozvanog zdravog dijela, na drugoj strani vršimo iskopne radove, dubina iskopa je preko 8 metara, tako da je zaista jako, jako teška i ozbiljna situacija. Ja radim preko 20 godina u vodovodu i nismo imali ni blizu ovako tešku i alarmantnu situaciju. Posebno je velik problem što je 90% grada Zenice snadbijeva se preko ovog cjevovoda. Ekipe ovog javnog preduzeća ulažu veliki napor kako da problem što prije saniraju i da održe sistem bez redukcije. Sinoć smo radili određene manipulativne radnje koje nisu rađene 15 godina da bismo uspjeli održati sistem bez redukcije. Moram reći da smo to uspješno uradili, večeras ćemo ponovo ponoviti. Ukoliko bi uspjeli večeras s istim uspjehom, možemo reći da i sutra smo obezbijedili da ne dođe do redukcije. Paralelno sa tim, znači, radi se maksimalan napor, iznajmili smo i velike mašine da što prije dođemo do tačnije defektaže i da pristupimo saniranju kvara. Ono kad se znači stabilizira klizište i kad stvorimo uslove, obezbijedili smo ekipe koje su dežuri, koje će pristupiti zavarivanju, odnosno izgradnje novog cjevovoda. Trenutno, nažalost, imamo dio naselja koja su bez vode, a to su naselja koja se snadbijevaju direktno sa ove linije. I tu, nažalost, ne možemo ništa uraditi. Nema mogućnost da sa nekih drugih strana dovedemo vodu. To su dio naselja Čajdraš, Lokvine i Grm. Podsjećamo, do kvara na magistralnoj vodovodnoj liniji u Čajdrašu, koja je nakon pokretanja klizišta prouzrokovala presjecanje vodovodne mreže te prekinula vodosnadbijevanje grada Zenica i sistema Krušica, došlo je u utorak u popodnevnim satima. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Udruženje kardiologa BiH organizovalo je sinoć u Zenici stručni skup u okviru kampanje podizanja svijesti o familijarnoj bolesti povećanja nivoa holesterola. Projekat je podržan od Evropskog udruženja kardiologa, a kampanja obuhvata cijelu Bosnu i Hercegovinu. Familijarna hiperholesterolemija je najčešća genetska bolest, od rođenja je povećan holesterol, onaj lošiji, i zbog toga osobe dobijaju infarkt srca ili moždani udar u ranijoj fazi života, naglašava profesorica doktorica Belma Poljskić, koja je na skupu govorila na temu kako prepoznati, kada i kako liječiti familijarnu hiperholesterolemiju. Ukoliko dijete naslijedi i od oca i od majke gen koji je mutiran za ovu bolest, smrtnost do 30. godine je 100%, ukoliko se to dijete ne liječi. Ukoliko naslijedi samo od jednog roditelja, onda smrtnost je manja, ali recimo dobit će moždani ili srčani udar u 30. 40. 50. godini života i onda naravno život se mijenja, to je radno aktivni period života i onda se na kraju sve mijenja. Ovi su skupovi za nas veoma važni jer promovišemo prevenciju, dobro zdravlje, odnosno značaj familijarne hiperliproteinemije koja se nažalost proteže i u našem građanstvu, a da to ljudi uopšte i ne znaju, kaže doktorica Zumreta Kušljugić, predsjednica Udruženja kardiologa BiH. Predočiti građanstvu i reći da i u našoj zemlji imamo taj problem, da mi nemamo registre, nemamo lipidne centre, na osnovu čega bi mi mogli ih registrovati, tražiti od države preko centra, preko Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstva zdravlja, lijekove koji su jako skupi, pogotovo ako se radi o nasljednom poremećaju koji nose oba roditelja, na svu sreću toga je manje. U narednom periodu sve više će dobijati na značaju rad udruženja, odnosno organizacije FH pacijenata.
Ono što je značajno da ćemo kroz ovaj projekat pružiti i servis i mogućnost organizacije kroz formiranje jednog takvog udruženja gdje će pacijenti imati, ponovo da kažem, jedan servis gdje će moći naći određene informacije, konsultirati se sa stručnjacima, pratiti određene preventivne programe i pratiti određene mogućnosti koje im se nude kako ovdje, kako u inostranstvu, u vidu edukacija, u vidu nekih drugih elemenata koji su neophodni za unapređenje i održanje njihovog zdravlja. Stručni skupovi u okviru kampanje podizanja svijesti o familijarnoj hipercholesterolemiji priređuju se širom BiH, Sarajevu, Zenici, Bihaću, Tuzli, Banjoj Luci, Istočnom Sarajevu i drugim gradovima. Za Zenica Info, Šerif Babić. Međus islamske zajednice Zenica, tačnije predstavnici Odjela za brak i porodicu, te džemata Nurhan, Poljice i Tišina, posjetili su tri ustanove socijalne zaštite te sa najmlađima i najstarijima podijelili radost dolaska Ramazana te podijelili im prigodne poklone. Tokom boravka u javnoj ustanovi Dom porodica, za goste su mališani pripremili prigodan program tokom kojeg su izveli nekoliko ilahija, a za uzvrat su od predstavnika Međlisa dobili poklon pakete, a na inicijativu Hafiza Huseina Čajlakovića i određeni novčani iznos. Ovakve posjete su dobro došle jer su one određeni vid socijalizacije naših mališana, smatra direktor javne ustanove Dom porodica. Ja ispred javne ustanove Dom i porodica Zenca želim od srca da se zahvalim Međusu islamske zajednice, Odjelu za brak i porodicu na ovoj današnjoj akciji. Ovo je tradicionalni vid dolaska i posjete nama. Kao što sam rekao, ovo je socijalizacija na terenu, ujedno i najbolji vid inkluzije, gdje djeca iz Mekteba dolaze i posjećuju našu djecu, druže se, vesele se i na kraju podijele poklone. U Dom porodice su odlučili ove godine pozvati sve zainteresovane da obezbijede iftare za postače i da zajedno sa njihovim mališanima iftare u ovoj ustanovi. Od ove godine, bilo je tu aktivnosti i u prošlim godinama, od ove godine mi ćemo javno pozvati sve naše privredne subjekte da ponude način taj da pripremimo mi u klopu svog restorana ponudu iftarsku, a i mogućnost da doniraju te iftare, a ja bih volio da dođu upravo ti ljudi koji žele da doniraju tu i da iskoriste tu priliku da iftare zajedno s ovom djecom unutar naše ustanove. Nakon Dom porodice, delegacija je posjetila i Dom za stara lica. Uz prigodne riječi i najstarijim našim sugrađanima podijeljeni su pokloni. Ova današnja posjeta je poseban, ima jedan, u jednom posebnom ozračju se dešava, obzirom da u današnji dan nam slijedi mubarek mjesec Ramazan, koji je po učenju islama najodabraniji mjesec od svih mjeseci u godini. Također, ova danas nam je posjeta posebna zato što su ovdje tri džemata. Između ostalog, tu su i efendije iz tih džemata, uvaženi Hafiz Husein efendija Čajlaković, šejh Džemal efendija i Umer efendija Karalić. Naravno, mi koristimo ovu priliku da se zahvalimo efendijama, njihovim džematljama i učenicima Mekteba što posjećuju između ostalih i našu ustanovu, a posebno zahvalnost ide Međusu islamske zajednice obzirom da su evo mislili na predstojeći mjesec Ramazan i evo kao što ste svjedočili, naši korisnici su izuzetno radosni i obradovani u današnjom posjetu. Međus islamske zajednice Zenica tokom čitave godine vodi brigu o ovim ustanovama. Poseban senzibilitet imaju za najmlađe, ali i one u trećoj životnoj dobi, kojima također treba podrška. Mi smo htjeli da pred Mubarek mjesec Ramazan, mjesec Božije milosti, mjesec trebamo još više biti suradnja među nama i treba da bude što više ljubavi među nama, da bez obzira koje vjere, koje nacije bili, mora da se zbližimo. Mi smo danas došli da obiđemo Dom i porodicu, također se obiđe Dom za stara lica, da uručimo neke prigodne poklone našim mlađima, a također i našim starima. Gledajući vid hadisa ali preporuke našeg dragog poslanika ali salatu veselam, onaj ko ne poštuje starije nije milostiv prema našim mlađima, on ne pripada nama. Delegacija Međlisa je na kraju posjetila i javnu ustanovu penzionerski dom sa stacionarom Zeničko-Dobojskog kantona gdje su također uručeni prigodni pokloni. Ova akcija je posebna jer su polaznici mektepske nastave skupili novac i sami došli i podijelili poklone kako onim najmlađim u Dom porodici, tako i onim najstarijim smještenim u ova dva doma. Za Zenica Info, Nedžad Glibo.
Ovogodišnja Zenička čimburijada održat će se po tradiciji na prvi dan proljeća, u utorak 21. marta, a njen sadržaj i program najavljen je na današnjoj preskonferenciji u Zenici, koju su organizovali Forum građana Zenici te Sportsko-rekreacioni klub Bosna i restorani Salčinović, ujedno i organizatori pratećih aktivnosti Zeničke čimburijade. Proljetni uranak, naš tradicionalni običaj obilježavanja dolaska proljeća, počinje od 6 sati ujutru spontanim okupljanjem građana i družina uz neizostavni čimbur na desnoj obali rijeke Bosne na prostoru Kamberovića polja, ušća Babine rijeke u Bosnu i Ade Jagnjišće. Nakon čega će uslijediti bogat program kojeg organizujemo u saradnji sa nekoliko zeničkih vladinih i nevladinih organizacija i udruženja. Da bismo ambijent ovog druženja i obilježavanja prvog dana proljeća podigli na jedan viši nivo, navodi u ime organizatora Foruma građana Zenice njegov predsjednik. U tom smislu organizovali smo jedan vid posebnog otvaranja ceremonije uz prisustvo naših folklornih grupa, zatim takmičenje pripremanje zeničkog čimbura, pripremu čimbura od 1000 jaja, kupanje kao prvi simboličan ulazak u vodu, prvo proljetno kupanje i rafting, naš sportski klub Srk Bosna koji od Drivuše do Zenice učestvuje tradicionalno sa gostima iz drugih gradova. Programom ovogodišnje Zeničke čimburijade predviđen je i program ansambla Bosnija Folk i orkestra Zeničke Meraklije, različite promotivne aktivnosti udruženja, partnera i prijatelja čimburijade, te aktivnosti u šatoru Foruma građana Zenica, kao i izložba Stećci, biseri srednjovjekovne Bosne. Najavljena je i takozvana mala čimburijada koju će već treću godinu zaredom, a u okviru programskih aktivnosti Foruma građana Zenice organizovati javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje sutra u vrtiću Radost. Biće to prigodan dječji program uz pripremljeni čimbur. Gosti naše manifestacije bit će djeca iz javne ustanove, škola za odgoj i obrazovanje osoba sa poteškoćama u razvoju. I ono što je još važno reći, a tiče se svih mladih građana našeg grada, jeste svakako i konkurs literarno-likovni koji je otvoren do 24. marta i u kojem učestvuju osnovne škole od 5. do 9. razreda na takmičenju. Radovi će biti selekcionirani stručnim žirijem, a nagrade će biti dodijeljene na obilježavanju bilimponske izjave. Generalni pokrovitelj ovogodišnje Zeničke čimburijade je grad Zenica. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Košarkašice Zeničkog čelika BH Telekom u nedjelju će u okviru 18. kola prvenstva Bosne i Hercegovine u areni Husein Smajlović ugostiti Tuzlansko jedinstvo Dženeks. Tim povodom danas je u Zeničkom ligašu održana preskonferencija na kojoj su o predstojećoj utakmici govorile Aida Kalušić, trenerica i košarkašica Almedina Ahmić. U prošlom kolu ekipa čelika upisala je veoma važnu pobjedu na gostovanju kod Leotara 78-86. Ovom pobjedom Zeničanke su uvećale šanse za plasman u doigravanje za prvaka. U ovoj utakmici sam ja primijetila veliki progres u moje ekipe, znači odigrala smo 40 minuta vrlo korektno i kvalitetno na jednom dobrom nivou, pogotovo u drugom poluvremenu gdje smo agresivnom odbranom i dominantnom igrom ispod koša naših centara riješili pitanje pobjednika. Naredna dva prvenstvena susreta Zeničanke igraju na domaćem parketu, prvi protivnik je Jedinstvo iz Tuzle. Oni su imali dosta oscilacija tokom sezoni. Prvi dio su igrali sa Amerikankom, ovaj dio dolaze bez Amerikanke, tako da ona respektujemo protivnika, ali uložimo sve napore da pobijedimo u ovoj utakmici. U prošlom kolu u Trebinju istakla se kapitenica i seniorska BH reprezentativka Almedina Ahmić. Ne smijemo zanemariti ostale zasluge u pobjedi kompletnog tima i nadamo se da ćemo u idućim utakmicama ostvariti pozitivne rezultate i da ćemo biti među 4 najbolje ekipe u prvenstvu. Košarkašice Čelika trenutno su na 6. mjestu sa 23 poena, dok je Jedinstvo na 9. poziciji sa 20 bodova. Utakmica 8. kola Čelik BH Telekom Jedinstvo igra se u nedjelju 19. marta od 16 sati. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac.
Bilo bi to sve što smo vam pripremili u centralnom Zenica Info. Za više informacija posjetite naš portal zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji.